Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja svetog apostola Jakova, brata gospodnjeg, svetog Ignjatija, patrijarha Carigradskog i svetog mučenika Jakova Borovickog. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveti apostol Jakov, brat gospodnji. Naziva se bratom gospodnjim zato što je bio sin pravednog Josifa, obručnika presvete Bogorodice. Kada pravedni Josif beše pri smrti, on razdeli imanje svoje sinovima svojim, pa htede ostaviti jedan deo i gospodu Isusu, sinu presvete Deve Marije. Ali se sva braća ovome usprotiviše, ne smatrajući Isusa bratom svojim. Jakov ljubljaše veoma Isusa i izjavi da će ga on uzeti na svoj deo. I zato se on naziva bratom gospodnjim. Jakov od početka beše privržen gospodu Isusu. Prema predanju, on je i u misir išao sa presvetom devom i Josipom, onda kada je Irod tražio da ubije novorođenoga cara. Čim je čuo nauku Hristovu, sveti Jakov počeo je po njoj živeti. Za njega se veli da celoga života nije jeo masti ni zejtina, nego da je živeo samo o hlebu i vodi. I bio je devstvenik do kraja života svoga. Mnogo je bdio noću i Bogu se molio. Gospod ga ubrojao u svojih 70 apostola. Po vaskrsenju svome slavnome, Gospod Isus njemu se javio naročito kao što svedoči sveti apostol Pavle. Bio episkop u Jerusalimu 30 godina i revnosno upravljao crkvom Božijom. Po ukazanju Gospoda sastavio prvu liturgiju, koja je bila suviše duga za docnije hrišćane, te su je morali skraćivati sveti Vasilije i sveti Jovan Zlatoust. Obratio mnoge Jevreje i Jeline u veru Hristovu. I sami neverni Jevreji divili su se njegovoj pravednosti i nazivali su ga Jakovom pravednim. No, kada dođe za pravosvešteni Kanan, on sa drugim starešinama jevrejskim umisli ubiti Jakova kao propovednika Hristova. Jednom o prazniku Pashe, kada se beše mnogo naroda sabralo u Jerusalim, rekoše mu starešine da se popne na krov od hrama i da govori protiv Hrista. Sveti Jakov se pope i poče govoriti narodu o Hristu kao Sinu Božijem i istinitom Mesiji, o njegovom vaskrsenju i njegovoj večnoj slavi na nebesima. Razjareni sveštenici i starešine rinuše ga s krova, te pade i mnogo se povredi, no još bije u životu. U tom pritrča neki čovek te ga udari po glavi tako silno da mu mozak izađe iz glave. I tako skonča mučeničkom smrću ovaj preslavni apostol Hristov i preseli se u carstvo gospoda svoga. Beše Jakov u 63 godine kada postrada za gospoda svoga. Sveti Ignjatije, patrijarh Carigradski. Sin cara Mihajla Rangave, dođe za patrijarha posle svetog Metodija 846. godine. 858. godine zbačen s prestola i poslan u izgnanstvo. Na njegovo mesto se za patrijarši Fotije, prvi sekretar carev. No, kada dođe na presto car Vasilije Makedonac, on opet povrati Ignjatije na patrijaršestvo. I upravlja crkvom sveti Ignjatije sa velikom revnošću i mudrošću. Sazida manastir svetog Arhangela, u kome se upokoju gospodu u 89. godini života na zemlji. Sveti mučenik Jakov Borovicki. O ovome svetitelju zna se samo onoliko koliko je on otkrio posle svoje smrti u viziji ljudima iz mesta Borovica. Njegovo telo doplivalo jednoga dana po reci Meti pred Borovic 1540. godine i tu se zaustavilo. Od moštiju njegovih projavila su se mnoga čudesa. Jakov, brat gospodnji, pravednik prekrasni, nauku Hristovu životom objasni. Kada ga mučiše, on krotko klečaše, za krvnike svoje Bogu se moljaše. U najteže mestu, u najteže vreme, strpljivo nosaše episkopsko breme. Kao pastir dobri, on crkvu upravi i rečju i delom gospoda proslavi. On nauči ljude da Isusa vole i nauči verne Bogu da se mole. Sujetni čoveče, šta će vera sama? Vera je bez dela kao prazna slama. Neka čuje nauk kogod ima sluha, vera je bez dela ko telo bez duha. Otkuda ratovi ogađeni svima, od nečistih strasti u vašim udima? Sve ratuju ljudi i mira nemaju, jer zlo srcem žele pa krv prolevaju.
Ko grešnika jednog od zablude vrati, večnim će životom Gospod da mu plati. Pravednog Jakova Jevreji ubiše, ta sebe ubiše, njega proslaviše. O Jakove divni, sveti apostole, pomozi vernima koji ti se mole. Rasuđivanje. Od Boga je blagodat, a od nas trud. Neka niko dakle i ne pomisli, kao da su se apostoli sveti bili oslonili jedino na blagodat Bogodanu i da im je lako bilo i da su bez truda vršili svoj veliki posao u svetu. Ne kaže li apostol Pavle, morim tijelo svoje i trudim da, kako sam drugima propovjedajući, izbačen ne budem. I još na drugom mestu, ne veli li kako je život provodio u strahu, u trudu i poslu, u mnogom nespavanju, u gladovanju i žeđi, u mnogom pošćenju, u zimi i golotinji. Sveti apostol Jakov hranio se samo hlebom, i to donesita, spavao je vrlo malo i noć je provodio u molitvi. Toliko je klečao na molitvi da mu je koža na kolenima otvrdila kao koža na kolenima kamile. Molio se ovaj brat gospodnji sa plačem i uzdisanjem ne samo za crkvu kojom je upravljao, nego za sav svet. I kad je od zlobnih Jevreja bio gurnut s krova hrama, tako da se sav razbio, apostol sveti nije zaboravio ni za trenut dužnost prema Bogu i ljudima. Pribravši poslednje snage, on se diže na kolena, pruži svoje ruke k nebu i pomoli se Bogu usrdno govoreći, oprosti im, Gospode, ovaj greh, jer ne znaju šta čine. Dok se on tako moljaše, zlobni ljudi udarahu ga kamenjem sa svih strana. Videći to, neko od sinova Rihabovih uzviknu, prestanite šta činite, pravednik se za vas Bogu moli, a vi ga ubijate. No taj uzvik jedne bolećive duše ne može zadržati priviknute zločinu krvnike da ne ubiju sveta Božijeg. Nisu dakle apostoli polagali samo na blagodat, nego su pri velikoj blagodati ulagali skoro nadčovečanski trud da se pokažu dostojni Božje blagodati. Beseda o lepoti kćeri careve. Sva je lepota kćeri careve unutra. Crkva Božija je kći careva. Ma koliko da je spolja siromašna i neugledna za telesno oko, i gonjena, i ponižena, ona je unutra ispunjena carskim sjajem i lepotom. Car sačinjeva lepotu kćeri careve, onaj koji je krasan ljepotom iznad sinova čovečijih. Crkva Božija je kao odeća Hristova. Hristos živi u njoj. Nikakva spoljašnja lepota ne može se meriti sa lepotom unutrašnjom, to je sa lepotom Hristovom. Presveta Bogorodica je kći careva. Haljinama je zlatnim odevena i izvezena. To su vrline duše njene. A da se pod odećom razumevaju vrline, jasno je iz priče o braku carevoga sina. Čovek koji ne beše obučen u bračno ruho, bi izgnan od crpeze careve i kažnjen. Istina vere u Boga, to je bila zlatna odeća deve presvete, a devičanstvo, krotost, milosrdnost, svetost, molitvenost, predanost volji Božjoj i sve ostale vrline bile su kao vezovi na toj zlatnoj odeći. No, svu krasotu njenu čini Hristos Gospod, skriveni u njoj i rođeni iz nje. I duša svakog vernog hrišćanina jeste kao kći careva. Sva je lepota te duše u Hristu i od Hrista koji je unutra u duši. Duša pak bez Hrista, sunca pravde, jeste u mraku, bez lica i krasote, kao što bi vaseljena cela bila bez lica i krasote, bez sunca materijalnog. O Gospode veliki i blagi, Bože naš istiniti i promislitelju naš čovekoljubivi, pomozi nam obući se u odeću vrline, da se ne nađemo nagi na sudu Tvom strašnom. Tebi slava i hvala vavek. Amen.